Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 3. jun 2021. godine. Predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa zamenikom pomoćnika državnog sekretara i specijalnim izaslanikom američkog State Departmenta za Zapadni Balkan Matthewom Palmerom, sa kojim je razgovarala o stanju bilateralnih odnosa, nastavku dijaloga Beograda i Prištine, odnosima u regionu Zapadnog Balkana, kao i o ekonomskoj saradnji dve zemlje. Sastanku je prisustvovao i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Republici Srbiji, Anthony Godfrey. Posle posete specijalnog predstavnika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana, Miroslava Lajčaka i specijalnog predstavnika State Departmenta za Zapadni Balkan Matthewa Palmera, predsjednik Vučić govorit će o Kosovu i Metohiji, predstojećim pregovorima u Briselu, napretku Srbije na evropskom putu, razgovoru sa predstavnicima opozicije, važnim državnim pitanjima i svom učešću na sednici Saveta bezbednosti 8. juna. Vlada Srbije donela je danas odluku o novom programu saradnje sa Međunarodnim monetarnim fondom, koji će ponovo biti savetodavnog karaktera bez pozajmljivanja novca, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu financija. Ministar financija Siniša Mali je istakao da je novi aranžman sa MMF-om veoma važan za Srbiju zbog nastavka reformi i kredibiliteta. Naš cilj je da Republika Srbija ide napred i da uz podršku MMF-a nastavimo dalje sprovođenje reformi koje smo već pokrenuli. U nastavku govorimo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. U Srbiji u posljednja 24 sata od ukupno 10.101 testiranog na koronavirus potvrđeno je 218 novih slučajeva. Od posljedica koronavirusa preminulo je 9 osoba, a na respiratorima je 36 obolelih. Manje je i pacijenata u COVID bolnici u Batajnici, a manje i prijema. Ministar Nenad Popović je naveo za RTS da supstanca za proizvodnju Sputnika V danas stiže na Torlak i da od petka počinje proizvodnja vakcine na tom institutu. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović razgovarao je danas sa delegacijom kompanije Shandong High Speed Group, koju je predvodio izvršni direktor Meng Yan, o projektu izgradnje autoputa Beograd-Zrenjanin-Novi Sad, koji će realizovati ova kineska kompanija i mogućnostima za buduću saradnju. Mirović je u razgovoru istakao da pokrajinska vlada radi na pripremi projektne dokumentacije za izgradnju autoputa u dužini od 110 km, te da očekuje da će u narednih nekoliko meseci početi radovi na prvoj deonici od Beograda do Zrenjanina. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas 136 ugovora, vrednih više od 40 miliona dinara za projekte iz oblasti zaštite i očuvanja kulturnog nasljeđa u autonomnoj pokrajini Vojvodini i zaštite i očuvanja tradicionalnog srpskog narodnog stvaralaštva u AP Vojvodini. Reč je o projektima koji se bave negovanjem, prezentacijom i promocijom tradicionalnog narodnog stvaralaštva i istraživanjem, zaštitom i očuvanjem pokretnog i nepokretnog kulturnog nasljeđa, kao i njegovom digitalnom prezentacijom. Potpisivanju ugovora za finansiranje i sufinansiranje projekata prisustvovali su i predstavnici turističke organizacije opštine Stara Pazova. Iz budžeta pokrajine biće finansirani projekti Virtualna Stara Pazova i Pazova kuća za nas, konzervacija, restauracija i revitalizacija kuće Janka Čmelika u Staroj Pazovi i sedište muzejske zbirke. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 31-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo krađa. Kako se sumnja, on je iz vikendice u Starom Slankamenu ukrao 60 kvadratnih metara keramičkih pločica. Keramičke pločice, čija se vrednost procenjuje na oko 80.000 dinara, pronađene su i vraćene vlasniku.
Dodelom godišnjih priznanja Internet kluba počeo je 25. godišnji seminar mreže biblioteke našeg okruženja u Banji Vrujci. Staropazovačka biblioteka Dositej Obradović nagrađena je za virtualnu komunikaciju sa čitaocima putem društvenih mreža tokom prethodne godine. Seminaru koji je okupio 40 bibliotekara Srbije prisustvovala je i direktorka biblioteke Dragana Milaš. Za sutra je najavljen tretman suzbijanja larvi komaraca i to zaprašivanjem iz aviona u priobalju podunavskih mesta u opštini Stara Pazova. Od 7 časova ujutru tretiraće se obala Dunava, kanal Budovar i Belegiške Ade. Larve će se zaprašivati preparatom Vectobac VG koji nije opasan za pčele. Tretman prema ugovoru sa nadležnim pokrajinskim sekretarijatom sprovodi kompanija EcoSan iz Novog Sada. Poslednji radni dan u nedelji biće malo i umereno oblačno, vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 7 do 12, a najviša od 23 do 26 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i ostanite i dalje u sadržaje radija i televizije Stara Pazova.